Ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Ruske federacije Aleksandra Bocan-Harčenka i zamolio ga da predsjedniku Vladimiru Putinu prenese zahvalnost za čestitku koju mu je uputio povodom Dana državnosti, kao i za isporuke vakcine Sputnik V. Predsjednik Rusije Vladimir Putin uputio je čestitku predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću povodom Dana državnosti Srbije 15. februara. Primite srdačne čestitke povodom nacionalnog praznika vaše zemlje Dana državnosti. U Rusiji visoko cene odnose sa Srbijom koji se temelje na davnim tradicijama bratskog prijateljstva, kulturne i duhovne bliskosti, naveo je Putin u čestitki. Od 2002. godine Srbija obeležava Dan državnosti 15. i 16. februara u znak sećanja na dva važna istorijska datuma. Jedan je dan kada je na zboru u Orašcu 1804. godine dignut prvi srpski ustanak protiv Turaka pod vođstvom Đorđa Petrovića Karađorđa. Drugi dan kada je u Kragujevcu 1835. godine usvojen i zakletvom potvrđen prvi moderni i za to vreme izuzetno liberalni ustav Kneževine Srbije. Iako se praznuju 15. i 16. februara, oba događaja su se desila na crkveni praznik Sretenje po julijanskom kalendaru 2. i 3. februara. Srpska pravoslavna crkva 15. februara slavi Sretenje Gospodnje. Praznik se obeležava 40 dana posle Božića u znak sećanja na događaj kada je Devica Marija donela Isusa Hrista kao bebu u Jerusalimski hram. Služba opšte medicine Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima i dežurne apoteke na državni praznik 15. i 16. februara radiće od 8 do 14 časova. Pedijatrija u Staroj Pazovi također od 8 do 14. Covid ambulanta u Staroj Pazovi za praznik radiće od 7 do 13 časova, a punkt za vakcinaciju protiv korone u Staroj Pazovi od 8 do 20 časova, s tim što se građani mogu javiti isključivo u zakazanom terminu. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova u subotu će prevoziti putnike po ustaljenom rasporedu za taj dan, dok će u nedelju, ponedeljak i utorak putnike prevoziti po nedeljnom redu vožnje. Javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova u ponedeljak i utorak neće odnositi smeće po rasporedu za te dane, a prazniće samo velike i polupodzemne kontejnere u Staroj i Novoj Pazovi i naselju Banovci Dunav. Za javno-komunalno preduzeće vodovod i kanalizaciju ponedeljak i utorak su također neradni dani. Sve kvarove i hitne intervencije građani mogu prijaviti 24 časa dnevno na broj telefona 022-310-330. Tokom praznika 15. i 16. februara radit će samo dežurne pošte. Biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi i svojim ograncima na teritoriji Staropazovačke opštine sa čitaocima također neće raditi tokom praznika. Ekspoziture brojnih banaka u Staroj Pazovi neće raditi 15. i 16. februara, a prvi radni dan posle praznika je sreda. U Srbiji je u posljednja 24 sata koronavirusom zaraženo još 1928 osoba od testiranih 11.699, a preminulo je 16 pacijenata. U bolnicama širom zemlje nalaze se 3.832 pacijenta, od kojih 129 je na respiratoru, pokazuju najnoviji podaci sa sajta covid19.rs. Epidemiolog i član kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa Branislav Diodorović izjavio je da će, ako broj zaraženih ne bude počeo da pada i mere dalje ne budu poštovane, krizni štab dodatno skratiti radno vreme ugostiteljskih objekata i tržnih centara. Diodorović je rekao da je u mestima gde brojke budu enormno rasle, poput Vranja, moguće i zatvaranje svih restorana i kafića. Najavio je da će za predstojeći praznik na udaru kontrolora biti posebno Zlatibor i Kopaonik, gde su smešteni kapaciteti već rasprodati. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine najavio je da će mobilne ekipe ove ustanove tokom nedelje prikupljati krv u više mesta po pokrajini radi održavanja stabilnih zaliha. Zavod poziva dobrovoljne davaoce svih krvnih grupa da, ukoliko su zdravi, daju krv. A u nedelju 14. februara krv se može dati u osnovnoj školi u Golubincima od 8 do 10.30 i u mesnoj zajednici u Vojki od 11.30 do 14 časova.
Dušan Lajović izborio je plasman u četvrto kolo Australijan Opena nakon što je savladao Pedra Martinesa iz Španije sa 3-1 po setovima 6-7, 7-5, 6-1 i 6-4. Ovo je drugi put u karijeri srpskog igrača da je stigao do ove faze nekog od četiri najveća turnira na svetu. Prvi put je to uradio na Roland Garrosu 2014. godine. Naredni rival Lajovića biće Aleksandar Zverev, koji je u tri seta pobedio Adriana Manarino. Do nedelje meteorolozi prognoziraju ledene dane s jakim jutarnjim mrazom i minimalnom temperaturom od minus 12 do minus 8 stepeni. Sutra će na severu biti promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, a u ostalim krajevima pretežno oblačno u planinskim predelima i na jugu mestimično sa snegom. Bile su ovo vesti za 12. februar 2021. godine. Hvala vam na pažnji.